U Srbiji veliki broj dece iz marginalizovanih grupa ne završi ni osnovnu školu, pa država zajedno sa lokalnim samoupravama i uz pomoć donatora mora da obezbedi sredstva kako bi se ova slika promenila. Predstavnici UNICEF-a i japanske kompanije Uniform posetili su osnovnu školu Desanka Maksimović, koja se uspešno bori sa ovim problemom. Nažalost, u Srbiji je sve manje stanovništva, deca čine svega 17,6% ukupne populacije. Kada govorimo o obrazovanju, iako deca redovno kreću u školu iz svih grupa, jedan broj dece ne završava ni osnovno školovanje. With Novak Đoković. Prošle godine smo započeli projekat Odeća za dečije osmehe. Taj projekat smo započeli sa Novakom Đokovićem, koji je brand ambasador kompanije Uniqlo. I njima je cilj da taj projekat koji su započeli prošle godine nastave i prošire ovde u Srbiji. Ukoliko se odluče da novac doniraju Srbiji, u projekat će biti uključene i škola i gradska opština Palilula. Osnovna škola Desanka Maksimović koja se nalazi na našoj teritoriji prepoznata je kao primjer dobre prakse u ovom domenu, dobitnike i Svetosavske nagrade koja predstavlja najveću nagradu, prosvetnu nagradu. Škola je na dobrom glasu zato što smo odredili kao prioritetnu oblast profesionalni razvoj svih nas koji smo upošljeni, otvorenost za inovacije, prihvatanje i eksperimentisanje sa novim metodama. UNICEF i opština Palilula zajedno realizuju projekat Društveni centar koji radi na integraciji mladih u društvo i neformalnom obrazovanju učenika marginalizovanih grupa.